Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu jutro su na području Bužima i Bosanske Krupe uhapsili 6 lica zbog ratnog zločina. Uhapšeni su zbog osnova sumnje da su počinili ratni zločin protiv civilnog stanovništva i ratnih zarobljenika na području opštine Bužim tokom 1994. i 1995. godine. Nezvanično saznajemo da su uhapšeni Zijad Nanić, Esad Kudelić, Hasan Mustafić, Semir Isaković, Nedžad Bapić i Senad Salkić, pripadnici vojne policije 505. Bužimske brigade. Navodno se terete za zločine nad Bošnjacima koji su bili lojalni Fikretu Abdiću. Zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivično djelo iz člana 173 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, ratni zločin protiv civilnog stanovništva i krivično djelo iz člana 175 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, ratni zločin protiv ratnih zarobljenika na području općine Bužim tokom 1994. i 1995. godine, a sve u vezi sa članom 180 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, individualna i komandna odgovornost. Navedene aktivnosti realizirane su po naredbama tužilaštva Bosne i Hercegovine. Osobe lišene slobode u okviru današnje akcije bit će u toku dana privedene u službene prostorije SIPE u istočnom Sarajevu, gdje će se nad njima izvršiti kriminalistička obrada, a nakon čega će biti predate tužilaštvu Bosne i Hercegovine na dalje postupanje.